Bajramsko popodne uljepšali su nam članovi vokalno-instrumentalnog sastava Merak i Sapne. Oni su na početku se predstavili. Dobrodošli, želim vam dobrodošlicu i Bajram Šerif Mubarek Olsun. Bajram Šerif Mubarek Olsun želim i predsjedniku vašeg vokalno-instrumentalnog sastava, dakle Merak i Sapne, gospodinu Muhamedu Ameroviću. Dobrodošli. Bolje vas našli. Evo da kažemo, dakle, oni su se predstavili, ja ponovo ću kazati, gledatelji su uživali, ja zaista jesam. Kažete nam o nekim vašim počecima, koliko mi je poznato, 2005. godine, vi ste u stvari osnovani kao hor duhovne muzike u Sapni. Da, prije svega selam i pozdrav za sve vaše gledalce, a prvenstveno za gledalce sa prostora općine Sapna. Iskoristit ću priliku da svim pripadnicima islamske vjeroispovijesti čestitam Bajram Šerif Mubarek Olsun. Tačno je to, 2005. godine preteča današnjem sastavu je hor duhovne muzike koji je osnovan 2005. godine. Međutim, 28. marta 2008. godine se osniva u okviru KUD-a Merak, osniva se muzička sekcija, međutim koja je kasnije prerasla s vremenom u sadašnji, ovo što vidite, vokalno-instrumentalni sastav. Da, dakle, njegujete naravno duhovnu muziku, ali svakako je tu i sevdalinka. Da, svakako. Repertoar koji preferiramo je uglavnom duhovna muzika, ilahija i kasida i sevdalinka. Naravno, pjevamo mi i sve ono što ima veze sa umjetnošću, po znacima navoda, ako smijem reći umjetnošću. Da. Kažete, kako je raditi s ovim mladim ljudima? Evo, imamo i orkestar, svakako moramo kazati i za taj dio. Dakle, pratnja ovim prelijepim djevojkama koje zaista lijepo pjevaju. Pa, ja se osjećam mlađe s njima. Iskreno rečeno, osjećam se mlađe s njima. Pa oni su jako dobri prijatelji izvan proba. Oni se dosta druže, što je svakako pozitivno. I prije svega, oni su odlični učenici, dobri studenti. Ja sam ponosan na njih. Da, jesu odgovorni kada su probe u pitanju? Naravno da osim te muzičke komponente koje oni kroz probe savlađavaju, postoji ta odgojna komponenta samim dolaskom na probu, odnosno pokazuju na vrijeme dolaskom na probu, pokazuju odgovornost prema vremenu, pokazuju tačnost, imaju jedan profesionalan odnos u samom komuniciranju. Solisti uče se preuzimanju uloge vođe i, što najvažnija stvar, ovaj sastav je učestvovao na dosta humanitarnih koncerata i samim tim uče se humanošću. Naravno, na prostoru TK gdje je veliki broj posljednje vrijeme ljudi koji obolijevaju malignih oboljenja i mi smo u onoj mjeri koliko smo mogli pomoći, učestvovali smo za zaista dosta tih humanitarnih koncerata. Da sada nastavimo priču o takmičenjima. Hvala dakle za ovu divnu interpretaciju. Još će vas naši gledatelji čuti, a da čujemo kada su takmičenja u pitanju, pa ko vas ne bi prepoznao kao kvalitetan sastav i evo pozvao na bilo koje takmičenje ili na bilo koju, da tako kažem, priredbu ili koncert da uveseljavate naše gledatelje, odnosno ne naše gledatelje, nego uopće one koji evo su poklonici i koji vole ovakvu muziku. Pa da, jedino takmičenje za koje ja znam da u Bosni i Hercegovini duhovne muzike takmičarskog karaktera je Gornji vakuf. I mi smo se već posljednje 2 godine, odnosno 2014. i 2015. prijavljivali konkursu na to takmičenje i oba puta smo ušli u finalno veče. U finalnim večerima smo u 2014. u pojedinačnoj konkurenciji uzeli 1 nagradu, odnosno 1 3. mjesto. Međutim, 2015. godine, sad u junu mjesecu, uzeli smo u pojedinačnoj konkurenciji 1 2. i 1 3. mjesto i u horskoj konkurenciji 1 2. mjesto. Svakako da je to uspjeh, obzirom da je u žiriju sjedio naš poznati gitarista u Bosni i Hercegovini Aka Hukalić, koji svakako je stručan i kompetentan da da svoj sud o nečemu da li vrijedi ili ne vrijedi. To je kad su u pitanju ilahije i kaside. Mada su naše djevojke još kao djevojčice učestvovali na raznim festivalima, čak i takmičarskim festivalima i osvajali su ta takmičarske festivale kao djevojčice.
Amina Gušić je učestvovala i na festivalu koji organizira BKC Tuzla. Sevdalinku. Bili ste vi izvan granica Bosne i Hercegovine, u Turskoj, Austriji? Bili smo u Turskoj i Austriji, bili smo u San Poltenu u Austriji i u gradu koji se zove općini Kozlu u Turskoj. Bili smo mi, osim Turske, bili smo i BKC-u Kalesija, u BKC-u Tuzla, nastupali smo u Domu kulture Srebrenik, u Živinicama, u Kladnju. Uglavnom, na našem kantonu smo najviše nastupali, a imali smo ta 2 izleta van granice Bosne i Hercegovine. Kada su ovakvi nastupi u pitanju, evo, uglavnom su to nastupi naravno uživo, ali evo kada su upali kamere televizijske, imali treme, šta kažu ovi mladi članovi? Pa ne znam da li ima treme, ali svakako ja smatram da su one prilično iskusne, obzirom da su se takmičile i da su nastupale pred žirijem. Mi tu tremu nismo osjetili, a ni gledatelji, vjerujem, s obzirom, evo kažem još jedan put da smo uživali, uživat ćemo još. Vi ste nam pripremili, evo, za kraj nakon ovog nastupa, dakle, vi idete u Sapnu, Bajram je, je li tako, nastavljate bajrambovati u Sapni. I evo, možda vas nisam pitala na početku, ali na kraju našeg razgovora, kako je danas u Sapni? Pa danas je u Sapni u pravom smislu bajramovanje. Sutra imamo bajramski program koji će počinje negdje oko 15 do 7, 15 do 19 časova, znači počinje bajramski program. I htio sam reći još da iskoristim priliku da se zahvalim načelniku općinskom, odnosno općinskim strukturama koji nas kroz budžet pomažu, odnosno mi smo uvršteni u budžet finansijski. Bez te finansijske pomoći bilo bi nam jako teško. I želim se zahvaliti vašoj kući, prvenstveno što ste pružili relativno maloj općini šansu, što znači da pružate svima podjednako šansu, svim sastavima koji imaju, po znacima navoda, kvalitet. Kažem, svim koji imaju kvalitet, iz tih razloga mi je jako drago. Hoću reći da se televizija TK dosta gleda u Sapni i hvala najljepše na pozivu. Ja vjerujem da ste Bajram, odnosno Bajramsko jutro nakon Bajram namaza i prvih čestitanja i započeli sa radiotelevizijom Tuzlanskog kantona. I vjerujem da će naši gledatelji ostati sa nama do 18:45 koliko će trajati ovaj bajramski program. Hvala vam što ste danas bili u našem RTV domu. Evo, dakle, upotpunili ovo naše bajramsko veselje i evo, za kraj. Pa za kraj ćemo čuti još jednu ilahiju i jednu sevdalinku. Hvala vam za gostovanje. To tajna, dok ne osviraju. Dakle, oni su se dogovorili, je li tako? Šta će pjevati i svirati. Hvala za gostovanje. Hvala najljepše.